Da vam pričam. Došla mi danas kopšidica da čaj. Meni je kolega rekao da mnogo pametujem. Mene teta opet jerala da jedem nešto na kašiku. Kad se prehlada i gripa usele u vaš dom, tu je Rinostop. Rješenje za porodicu protiv šmrcanja, kihanja, kašljanja, visoke temperature, malaksalosti, glavobolje. Prehladi i gripi stop uz porodicu Rinostop. Pri upotrebi pažljivo pročitati uputstvo o lijeku. Sa obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim djelovanjima lijeka, posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Cijenjeni gledatelji, dobro vam veče iz Dnevnika. Večeras izdvajamo. Iz budžeta grada Tuzla povećana sredstva za jednokratnu pomoć socijalno ugroženim građanima. Hoće li usvajanje zakona o pravima boraca za povećanje naknada podijeliti boračku populaciju? U protekla 24 sata zabilježen pad broja novozaraženih osoba u Tuzlanskom kantonu. Tokom predstojećeg vikenda u Tuzli dodatni punkt za vakcinaciju građana. Početak februara obilježile nepovoljne vremenske prilike. Kakvo nas vrijeme očekuje do kraja mjeseca? Dok jedni vjeruju da je propuh uzrok mnogih zdravstvenih problema, drugi se uopšte ne slažu. Ljubi ga majka, zaspo ispod prozora, propuh ga satru. Kakav propuh? Kafana je njega satrao. Meni vjetar ne smeta, ali propuh me ubi. Propuh? Gluposti. Možemo razgovarati o vjetru ili razlici u pritiscima, ali propuh ne postoji. Kako ne postoji? Kona svaki 7 dana hodala po doktorima dok nije zamijenila stolariju. Na kraju dana, nije bitno je li problem propuh, vjetar ili nešto treće. Kada zatvorite naše prozore, sve je u redu. Javuz. Pratite Crno i bijelo. Na posljednjoj sjednici Gradskog vijeća Tuzla usvojen je pravilnik o kriterijima i postupcima za ostvarivanje prava jednokratne novčane pomoći iz budžeta grada Tuzla sa pozicije grantovi pojedincima socijalne jednokratne pomoći. S obzirom da broj korisnika raste, povećana su i sredstva u odnosu na prošlu godinu, ali i pojedinačni iznosi za određene pozicije. U budžetu grada Tuzla za 2022. godinu za jednokratnu pomoć socijalno ugroženim građanima planirano je 510.000 konvertibilnih maraka. Koliko je ekonomska situacija teška svjedoče i u resornoj službi u koju svakim danom pristiže sve više zahtjeva za socijalnu pomoć. Građani koji ispune uslove mogu dobiti sredstva za osnovne životne namirnice, interventnu pomoć, sredstva za školovanje učenika i studenata čiji su roditelji u stanju socijalne potrebe, potom sredstva za nabavku opreme za novorođenčad, kao i sredstva za nabavku ortotičko-protetičkih pomagala i sl. Jednokratne novčane pomoći za osnovne životne potrebe sa 100 na 150 konvertibilnih maraka po članu porodičnog domaćinstva, nabavka opreme za novorođene bebe, povećano sredstva sa 150 na 200 konvertibilnih maraka, zatim za školovanje djeteta djece povećano sredstva sa 130 na 150 konvertibilnih maraka po djetetu. Grad Tuzla i ove godine nastavit će na mjesečnoj osnovi finansirati rad narodne kuhinje i maret, za što se godišnje izdvoji oko 220.000 konvertibilnih maraka, čime je obezbijeđen jedan obrok dnevno za više od 1.500 korisnika. Grad Tuzla uplaćuje i obavezno zdravstveno osiguranje za više od 300 socijalno ugroženih građana, a finansiraju se i dijelovi troškova liječenja teških oboljenja u zdravstvenim ustanovama u našoj zemlji i inostranstvu. Građani imaju pravo i aplicirati u gradsku upravu za plaćanje dijela sahrane ili dženaze za uže članove porodice, kao i plaćanje troškova dijela sahrane ili dženaze za osobe koje nemaju bližih srodnika. Sredstva za troškove sahrane dženaze užeg člana porodičnog domaćinstva su povećane za 400 na 500 konvertibilnih maraka, za troškove liječenja teških bolesti koje se liječe u Tuzli sa 300 konvertibilnih maraka na 500, zatim za troškove liječenja teških oboljenja karcinoma koji se liječe u Bosni i Hercegovini i inostranstvu sa 500 konvertibilnih maraka na 1000 konvertibilnih maraka, i to ono što je najvažnije što je doneseno ovim pravilnikom.
Grad Tuzla također finansijski pomaže udruženja koja se bave zbrinjavanjem socijalno ugroženih kategorija stanovništva, a pomaže i rad Sigurne kuće koja djeluje u okviru udruženja Vive žene, a u kojoj borave žene i djeca žrtve nasilja u porodici. Jedan od bitnih projekata svakako je i njega i pomoć u kući koju provodi Crveni križ, a koji se u potpunosti finansira iz gradskog budžeta. Obrasci za sve vrste socijalne pomoći dostupni su na stranici grada Tuzla, a popunjeni se uz potrebnu dokumentaciju predaju u šalter sali u gradskoj upravi. Zastupnici stranke Demokratske akcije su krajem godine u federalnom parlamentu predložili izmjene federalnog zakona o pravima boraca za povećanje naknada za tuđu njegu i pomoć za ratne vojne invalide 100%-nog invaliditeta. Ovom prijedlogu se protive iz Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona, navodeći da će ukoliko dođe do usvajanja doći do podjele boračke populacije. Poručuju kako je potrebno raditi na jedinstvenom zakonu koji će osigurati ravnopravan položaj svih pripadnika boračke populacije. Krajem prošle godine predstavnički dom federalnog parlamenta prihvatio je na sjednici izmjene federalnog zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica, kojim se nalaže povećanje naknada za tuđu njegu i pomoć ratnim vojnim invalidima, kojima je u svakodnevnom životu njega druge osobe neophodna. Ovim zakonom predloženo je da korisnicima ratnih vojnih invalida prve grupe sa 100%-nim invaliditetom naknade budu povećane za 200%, za drugu grupu za 140%, a za treću grupu za 100%. Da bi ovaj zakon stupio na snagu, potrebno je da ga usvoji Dom naroda. Međutim, sa izmjenama ovog zakona se ne slažu iz Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona i stava su da ovim zakonom vladajuća struktura dijeli već dovoljno podijeljenu boračku populaciju. Ponovo nas pokušavaju da dijeli na ratne vojne invalide 100%, 90%, 80%, sad će biti ratni vojni invalidi amputivci, ratni vojni invalidi slijepi i tako otprilike društvu je vrlo bitno da nas pocijepa da nismo u jednom safu kako bi mogli manipulisati sa tom kategorijom. Mi nismo za takve stvari, mi smo za jedinstven zakon, za zakon onakav kakav smo imali, a nismo protivni sredstvima za koja oni potražuju. Kako ističu iz Saveza, prije 20 godina na uštrb određenih kategorija izborili su se da kategorija ratnih vojnih invalida sa 100%-nim invaliditetom bude koliko toliko zbrinuta. Međutim, treba brinuti i o drugim kategorijama ratnih vojnih invalida i boračke populacije, ističe Hasanović. Primanja koja su oni predložili nama nisu uopšte upitna. Upitno je samo što dijeli nas jedne od drugih. Znači, uopšte nije upitno koliko je to iznos para. Iznos para, nek neko procijeni koliko je potrebno jednom čovjeku u takvom stanju koje je mjesne i normalno njegovom onome koga služi, čak neko vrijeme smo, jedno vrijeme smo i predlagali da njihove supruge budu zaposleni radnici kod njega i da se da te supruge plaćaju doprinos. Kako bi sve kategorije doveli u ravnopravan položaj, u posljednje dvije godine Savez ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona u koordinaciji sa svim boračkim organizacijama i koordinacijom boračkih saveza i organizacija Federacije Bosne i Hercegovine, a zajedno sa porodicama šehida i dobitnika najvećih ratnih priznanja, radi na izradi zakona o osnovnim pravima boraca koji će se uskoro naći pred federalnim parlamentom. Brzo će se u federalnom parlamentu naći zakon o osnovnim pravima boraca. Znači, zakon o osnovnim pravima boraca gdje su uključene porodice šehida, ratni vojni invalidi, dobitnici najvećih ratnih priznanja, da vidimo gdje i kako i na koji način ljudima koji imaju od 50 do 100 maraka primanja, kako njih, hajde kažemo, njihov standard podići i doći do određenog povećanja. Član zakona koji bi se trebao uskoro naći pred federalnim parlamentom jeste i taj da obračunska osnovica za naknadu svake kategorije bude ista. Stav Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona i stav Saveza ratnih vojnih invalida Bosne i Hercegovine da obračunska osnovica ni za jednog invalida ne smije biti različita. Ako je to prosječna plata iz federacije iz prošle godine, ona mora biti za 100% invalide i za invalide od 20%. A koliko će ko vući od prosječne plate iz federacije, to je sad stvar matematike i stvar novca sa kojim se raspolaže.
Poseban problem predstavljaju one kategorije ratnih vojnih invalida sa 20% i do 50% invaliditeta, jer njihova primanja ne prelaze 100 konvertibilnih maraka. Pored toga, problem je to što u ratnim vojnim invalidima ne postoje ljudi mlađi od 45 godina, koji zbog niskog stepena invalidnosti nemaju visoka primanja, a sa niskim primanjima, nemogućnosti zaposlenja, ali i nedostatkom radnog staža, njihova egzistencija je upitna. Upravo će ovaj zakon o osnovnim pravima boračke populacije donijeti jedinstvena prava za sve kategorije boračke populacije, stav je Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. U posljednja 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 399 novozaraženih koronavirusom od testiranih 865 uzoraka. Najviše novozaraženih je u Tuzli 133, u Kalesiji i Lukavcu je po 56 zaraženih koronavirusom, u Gračanici 50, u Živinicama 49, u Doboj Istoku 21, u Srebreniku 12. U Banovićima i Sapni je po 7 novozaraženih, 5 u Gradačcu te 3 u Kladnju. U posljednja 24 sata zabilježena su 4 smrtna ishoda. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 3009 osoba, 110 je hospitalizovano, 4 osobe su na mehaničkoj ventilaciji, a ostali pozitivni su u kućnoj izolaciji. A u Bosni i Hercegovini testirano je ukupno 4010 uzoraka, od kojih je 1628 bilo pozitivno na COVID-19. Preminulo je ukupno 51 osoba. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je ukupno 2812 uzoraka, od kojih je 1039 bilo pozitivno na virus korona. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U manjem BH entitetu izvršeno je testiranje 1008 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 458 osoba. U Brčko distriktu Bosne i Hercegovine registrovan je 131 novi slučaj zaraze, a ukupno je testirano 190 uzoraka. Preminule su 2 osobe. A kako je u Tuzlanskom kantonu i tokom prošle sedmice nastavljen trend porasta broja osoba koje su pozitivne na koronavirus? Prema riječima ministra zdravstva Tuzlanskog kantona Bože Jurića, u proteklih 7 dana procenat pozitivnih u odnosu na testirane je 52,3%. A zabrinjavajuća je i činjenica da je interes za vakcinaciju na području Tuzlanskog kantona znatno oslabio. U vezi s tim, tokom predstojećeg vikenda, odnosno 5. i 6. februara u Bingo City centru, bit će otvoren dodatni vakcinalni punkt za sve one koji se do sada nisu vakcinisali, a imaju želju da to urade. Naime, vakcinalni punkt bit će na raspolaganju svim građanima za prvu dozu vakcine, revakcinaciju i booster dozu, a u skladu sa raspoloživim vakcinama. Svi zainteresovani građani moći će se vakcinisati u periodu od 9 do 16 sati, a ovo je samo jedan od načina da se napravi dodatni korak ka imunizaciji. A danas je u Sarajevu održana primopredaja respiratora koje su Bosni i Hercegovini donirali NATO-ov Centar za koordinaciju i odgovor na katastrofe i Vlada Republike Mađarske u vrijednosti 1.104.900 eura. Prema riječima ministrice civilnih poslova Bosne i Hercegovine, ova primopredaja je dokaz da se zajedničkim djelovanjem različitih subjekata sa nacionalne razine može doprinijeti i postizanju zdravstvene sigurnosti, zaštite i boljeg zdravlja za sve stanovnike Bosne i Hercegovine. A donirani respiratori će biti dodijeljeni zdravstvenim ustanovama sukladno iskazanim potrebama na način da će zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj dobiti 20 respiratora, a ostalih 10 ide u Brčko distrikt. Osim što će ova donacija pomoći da se ojačaju kapaciteti sektora zdravstva u Bosni i Hercegovini za odgovor na pandemiju, dobivena medicinska oprema će omogućiti da se značajno poveća obujam i kvaliteta usluga koje se oboljelima od COVID-a pružaju u jedinicama
intenzivne njege u zdravstvenim ustanovama diljem Bosne i Hercegovine. Smatramo da sa današnjom donacijom, kao i sa našim doprinosom misiji EUFOR-a i štabu NATO-a u Butmiru, služimo tome da u regiji koja je u našem susjedstvu i u koju se obraja i Bosna i Hercegovina bude stabilnosti i mira. To nam je od opće važnosti. Svjetska zdravstvena organizacija saopćila je kako je prekomjerna upotreba rukavica, zaštitnih odijela i korištenja maski i šprica za vakcinaciju stvorilo ogromnu količinu medicinskog otpada. Ističu kako je skoro 87.000 tona takve opreme u prethodnoj godini završilo kao otpad. Iz ove organizacije preporučuju korištenje ekološki prihvatljive ambalaže i dostave, kao i opreme za višestruku upotrebu te materijala koji se mogu reciklirati ili su biorazgradivi. U skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju, penzije za januar će biti isplaćene 5. februara 2022. godine preko jedinstvenog računa Trezora Federacije Bosne i Hercegovine. Prosječna samostalna penzija iznosi 489 konvertibilnih maraka, koju će primiti 354.853 korisnika. Najniža penzija iznosi 382 konvertibilne marke, zagarantovana 478, a najviša 2.174 konvertibilne marke. Sredstva za isplatu penzija za januar iznose oko 195 miliona konvertibilnih maraka, a obzirom da isplata počinje u subotu, napominjemo da će isplata zavisiti od radnog vremena banaka i pošti putem kojih penzioneri primaju penzije. U periodu od aprila do decembra 2021. godine inspekcijski organi u Federaciji Bosne i Hercegovine izvršili su 1982 inspekcijska nadzora nad formiranje cijena u Federaciji Bosne i Hercegovine. Od ukupnog broja kantonalne uprave za inspekcijske poslove svih kantona u Federaciji izvršili su ukupno 1643 inspekcijska nadzora, u okviru kojih je utvrđeno ukupno 410 nepravilnosti i 213 prekršaja. Sve kontrole vrše se kontinuirano u skladu sa odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o propisivanju mjera neposredne kontrole cijena utvrđivanja maksimalne visine za pojedine životne namirnice i naftne derivate, a koja je donesena usled povećanja cijena uzrokovanim porastom nabavnih cijena iz uvoza. Kako pčele pripremiš za zimu, tako ćeš i vrcati med sljedeće godine. Jedno je od glavnih pravila u pčelarskoj djelatnosti. Pčelari kažu da pčele ne troše mnogo hrane zimi, uglavnom miruju i pripremaju se za ono što će uslijediti u proljeće. U narednim minutama govorimo o brizi pčela tokom zimskog perioda. Pripreme pčela za zimu počinju od jula i najbitnije je ostaviti dovoljno hrane, odnosno najbolje je da pčele zimuju na medu, ali s obzirom da su prinosi sve manji, pčele se sve češće prihranjuju sa vještačkom hranom. Takav način pripreme pčelinjaka za zimu naziva se stimulativno prihranjivanje sirupima. To se radi šećernim sirupima ili medno-šećernim pogačama. Ako se ne napravi kvalitetna priprema za zimovanje pčela, posljedice mogu biti loše, jer bez dovoljno hrane pčele su slabe i podložne bolestima. Pčele se uopšte ne hrane zimi. Jedino ako je u pitanju opstanak pčela, znači ako vidimo, uočimo na nekim temperaturama koje su iznad sigurno 12 do 15 stepeni, slučajno uočimo da je pčela, odnosno pčelinja zajednica ostala znači bez hrane, onda intervenišemo sa medno-šećernim pogačama ili rezervom hrane iz magacina, odnosno od drugih košnica koje imaju viška hrane, dodajući možda koji je okvir pun meda ili, da kažem, što se tiče toga, to bi jedino moglo se intervenisati. A inače, zimi je pčelama potreban samo mir, mir i mir. Velika zaliha hrane ima bitan uticaj na mikroklimu u košnici tokom zime. Što su zalihe veće, to je temperaturno odstupanje u košnici manje. Veća masa se teže grije, ali i sporije hladi, tvrde stručnjaci.
Upravo velika promjena temperatura je jedan od čestih razloga uginuća pčela. Period zime ne provode u stanju sna, nego tek prividno miruju. Na niskim temperaturama moraju se udružiti kako bi preživjele. Kad temperatura padne na 10 stepeni, pčele se skupljaju u klupko, što može biti nepovoljno ako se klupko formira na mjestu gdje nema dovoljno hrane. Pčela u svakom momentu mora imati temperaturu otprilike do oko 20 stepeni u sredini klubeta. Sad su pčele znači u klubetu i one, da kažem, miruju. Da bi održale svoju temperaturu, one moraju da troše hranu. Nije velika potrošnja hrane zimi dok nema legla. Otprilike negdje oko kilogram do kilogram i ipo je potrošnja u zimskom periodu kad nema znači legla. Čim leglo počne, enormno se povećava znači povećanje hrane u košnici. Potrošnja se povećava zbog povećanja temperature, jer da bi pčelinje leglo opstalo, mora da ima temperaturu od 34 do 35 stepeni. Ukoliko je temperatura ispod, leglo će uginuti. Ukoliko za vrijeme zimskih mjeseci bude lijepih i toplih dana, pčele obavljaju i svoj pročisni let. Kako tvrde stručnjaci, prvo izlaze najslabija društva i društva sa određenim problemima u zimovanju. Mi u svakom mjesecu imamo, da kažem, dana kad pčele izlijeću iz košnice. Čak i u ovom mjesecu, evo vidjeli ste prije, desetak dana je bilo čak 20 stepeni. Znači pčele svaki mjesec izađu, imaju 3-4 dana pročisnog leta. Znači izađu, pročiste se i vrate se ponovo znači, u svoju košnicu. Savremeno pčelarstvo okrenuto ekonomičnosti i produktivnosti se ne može zamisliti bez seobe pčela na više paša. Uspješno iskoristiti 2, 3 ili više paša znači ostvariti izuzetno dobre ekonomske efekte. Uz bagremovu značajne paše mogu se ostvariti i na lipi, livadi i suncokretu. Posljednje 3 godine su posebno teške za pčelare. Zbog nepovoljnih vremenskih uslova prinosi meda su skromni i nedovoljni za domaće tržište. Pčela i pčelara je sve manje, što zbog loših prinosa, tako i zbog slabe podrške nadležnih institucija, nepostojanja strategije razvoja ove grane poljoprivrede. Pčelari se nadaju da će se mijenjati svijest nadležnih prema njima. Od decembra do sada zima je u nekoliko navrata pokazala svoju oštrinu, pa smo imali snijega i nekoliko dana sa izrazito niskim temperaturama. Do kraja zime, barem kalendarski gledano, ostalo je nešto manje od 2 mjeseca, a u nastavku donosimo kakvo nas to vrijeme očekuje u februaru kada je riječ o sjeveroistočnoj Bosni. Početak februara u našoj zemlji okarakterisan je nestabilnim vremenskim prilikama. U većini dijelova Bosne i Hercegovine je oblačno vrijeme, dok u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine pada kiša, susnježica i snijeg. Međutim, prema riječima meteorologa Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bakira Krajinovića, ovo vrijeme će biti karakteristično samo za početak ovog mjeseca, dok se u narednom periodu očekuje stabilizacija vremena. Mjesec pred nama bit će topliji od prosjeka i sa manjim količinama padavina u odnosu na uobičajene vrijednosti za februar. Na prostoru sjeveroistočne Bosne prognozira se stabilnije vrijeme do sredine ovog mjeseca. Samo povremeno može pasti malo kiše ili susnježice. Davne 1956. godine u februaru je izmjerena najniža prosječna temperatura i ona je iznosila minus 23,7 stepeni Celzijusa, dok je 2008. godine ona iznosila rekordnih 25,3 stepena. Kada je riječ o temperaturnim vrijednostima u mjesecu koji je pred nama, one će biti nešto iznad prosjeka karakterističnih za ovaj mjesec. Prema prognozama sa kojima mi raspolažemo do sredine ovog mjeseca, maksimalne temperature očekuju se između 4 i 10 stepeni, što nije ni blizu onih apsolutnih maksimalnih, kako sam već pomenuo, od 25,3 stepena Celzijusa. Dakle, uobičajene vrijednosti za prvu polovicu ovog mjeseca, kada su pitanje maksimalne i minimalne temperature zraka, ali ipak one će biti nešto iznad referentnih vrijednosti za ovaj mjesec.
Prvih 10 dana februara možemo očekivati mrazne dane gdje će jutarnje temperature biti ispod nule, ali bez ledenih talasa. Kada je riječ o drugoj polovini februara, prognozira se da će ona biti skoro pa identična kao i prva polovina, toplija i sušnija. Kada je riječ o martu, prema dosadašnjim prognozama, očekuje nas topliji mjesec sa količinama padavina u okviru prosjeka. U Bosanskom kulturnom centru Tuzla sutra će sa početkom u 18 sati biti održana promocija knjige Snaga žene, autorice Samre Šakanović-Prgić. Knjiga je motivacijskog tipa za sve žene koje su prošle kroz težak životni period, a sama autorica objedinila je oko 12 takvih priča hrabrih žena. Osim 12 priča, knjiga sadrži i osvrt na snažne bosansko-hercegovačke žene kroz historiju, kao i na feminizam u Bosni i Hercegovini, te zapise iz ličnog života. Promocija će biti održana u Maloj galeriji Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli. A fudbalska selekcija Bosne i Hercegovine odigraće 3 prijateljske utakmice u Poreču u periodu od 4. do 10. februara. Pripreme za ove susrete sa vršnjacima iz Rusije i Slovenije počele su danas u Međugorju. Prvi duel u Poreču na rasporedu je 4. februara protiv selekcije Rusije, a zatim 8. i 10. februara slijede 2 utakmice sa Slovenijom. Selektor Nermin Šabić pozvao je za ove mečeve igrače rođene 2005. godine. Bilo je to sve za ovo izdanje dnevnika televizije Slon crno i bijelo. Hvala vam za pažnju i ostanite i dalje uz naš program.